Lovna vještice pričaju o nesretnoj djeci u glavnom gradu Konga, Kinshasi, koji su obitelji prognale jer ih smatraju vješticama. Lokalna nevladina organizacija Orper brine o njima u ljetnom kampu. U pauzi projekcija na Vukovar film festivalu mađarski redatelj otkrio nam je da je odlazak u Afriku bio priličan izazov. There was war, there was all kind of poverty, pollution, very hard place to be. But I ended up with 15 minutes, which I edited, so it's the value of the film is the children accused of being witches, left out by the parents, living on streets, and they still think and believe in God and have so much natural goodness in them, so it's very touching. Aztán csodálkozik, ha karambolozik egyet. Tema drugog Totovog filma Moj vodič bavi se ljubavnim odnosom starijeg para. Inspiracija je bila redateljeva obitelj. My story is not, well, it's love, of course, but like old age love. So I was sitting in a car with some members of my family, and I listened them speaking. I thought that's a movie. I have to write it and film it. A s obzirom da je riječ o dva posve različita filma, Tot nam je objasnio razlike u njegovom pristupu i načinu stvaranja. I think a documentary maker is more patient, more relaxed, and let's improvise things. When I make films, I like write things, concepts, and stick to the main idea. De acolo vin când ne dă drumul dimineața. Da, vă cred. Am și brad acum acasă, doamnă, să pun sub brad la ăștia mici. Kratki film Drugi glas, rumunjska je priča o Romkinji koja iz doma za nezbrinutu djecu želi svoju djecu odvesti kući za božićne blagdane. Socijalna radnica Gabi sumnja da majka želi odvesti djecu kako bi prosila na ulici, pa mora odlučiti hoće li ih pustiti da odu s njom. Film je to o odnosu prema manjinama općenito i načinu na koji društvo tretira one drugačije. A redatelj je nakon završene pravoslavne teološke škole donio i važnu životnu odluku prije nego što se posvetio filmu. And I discovered that being a priest is not going to make me happy. And then I asked myself, what would I like to do if I would be like a millionaire? And I imagined it, and I said I would like to watch movies. So that's how I decided to work in this business. Sandu je otkrio i da redateljima u Rumunjskoj nije baš jednostavno, iako su njihovi filmovi sve prisutniji i osvajaju sve više nagrada posljednjih godina. No, it's not a easy business, and definitely we don't make money from it. So because of that, we need to have different reasons to keep doing what we are doing. So in my case, the reason is that I think, and not only me, the people around me, we think that I have some great story to tell. Nije čest slučaj da hrvatski glumci dolaze na festivale na kojima se ne prikazuju njihovi filmovi, no to je nešto što bi trebalo promijeniti, kaže glumac Goran Grgić, koji je jako zadovoljan ovogodišnjim izborom filmova u Vukovaru. Čini mi se iz moje ipak samo promatračke vizure da su filmovi izuzetni, da je izuzetno vrijedno to što se dogodilo ove godine. Događa se svih ovih godina, ali taj program, taj sve oko festivala raste nekom geometrijskom progresijom. A Grgić se osvrnuo i na specifičnost upravo ovog festivala u odnosu na druge. Neko prijateljstvo, neka širina, nekakva lakoća slavonska koja te privlači, koja zapravo, čini mi se, te barijere, te granice skida. Možda to još nisu svi kolege otkrili, ali kao što su još neki festivali kao Festival glumca, mislim da se apsolutno Vukovar Film Festival naslonio na to, na jednu dobru domaćinsku atmosferu. A domaćini dosta brinu i o najmlađima. U okviru festivala drugu godinu zaredom odvija se radionica animiranog filma Stop animacije. Mislim da je to dobro. Ok? Bravo, ok. Sad pazite, ja bih i ovo. O tajnama i trikovima animiranog filma mlade poučava hrvatski redatelj Zvonimir Rumbold. Nakon jučer smo počeli snimati i danas smo dovršili ovom digitalnom kamerom, znači mi smo to fotkali i to se radi o autima koji su se krenuli u utrku i oni su se u međuvremenu, ovi veliki, moćni, jači i brži automobili, oni su se sudarili, a na kraju tamo imamo pripremljenog jednoga seljaka ili strašilo koji je u malom autiću koji čak i škripi i on će na kraju
proći oko svih tih, zaobići sve te automobile i stići će prvi na start. Djeca između 1. i 8. razreda tijekom 5 dana festivala uče kako osmisliti priču, okarakterizirati likove, izraditi scenografiju i montirati snimljen materijal. I onda ćemo još podložiti nekakvu glazbu najvjerojatnije, tako da nadam se bi onda za zatvaranje festivala imali gotov film koji bi se onda čak mogli prikazati u trajanju od, ne znam, minute, dvije. Prošle godine smo to prvi put radili i ja mislim da je bilo dosta uspješno. A radionice, filmske projekcije i sve ostalo u čemu posjetitelji mogu uživati omogućuju partneri i pokrovitelji festivala neki već 8 godina od njegovog samog početka. Ovogodišnji Vukovar Film Festival donosi nam čitav niz kvalitetnih i vrhunskih ostvarenja i hrvatskih i svjetske kinematografije. Naravno, tu je i čitav niz popratnih i zabavnih sadržaja. Zadovoljstvo mi je isto tako istaknuti da za naše filmofile je Hrvatski Telekom opet pripremio ove godine zabavne natječaje. Dakle, imamo nagradni natječaj Max TV Filmofil, gdje uz filmske izazove imate prilike osvojiti vrijedne nagrade. S druge strane, naravno, uvijek ima onih koji neće moći biti s nama ovdje na ovim projekcijama, pa smo u suradnji sa Discoveryjem i Hrvatski Telekom, naravno, dogovorili izbor od nekoliko najkvalitetnijih filmova koje ćemo moći onda ponuditi u našoj Max TV videoteci nakon festivala. Kao i svake večeri, za zabavu su zaduženi vrhunski glazbenici. Ovoga puta bio je to Marijan Ban, kojeg je publika na pozornici zadržala do sitnih noćnih sati. Onda jutro je, tiho budiš se, pogledaš u čovjeka što spava kraj tebe, onda zaplačeš, jer to nisam ja.